Subotica Gas budućim potrošačima ponudit će ukupno 300 priključaka, 10 potpuno besplatnih za male poslovne potrošače, a ono što je novina u odnosu na ranije godine jeste i 5 za zgrade. Novina je i to što besplatnih za građane više neće biti, već će se jedan deo plaćati. Međutim, kako objašnjavaju u ovom javnom preduzeću, umjesto 150 besplatnih, po povlašćenoj ceni bit će dostupno čak 285. Pokušavamo da većem broju budućih potrošača izađemo u susret. Srazmerni deo znači polovinu od ukupne cene. Ukupna cena je iznad 100.000 dinara za jedan priključak za fizička lica, to znači polovina je 50.000 dinara koju bi na takav način budući potrošač trebao da snosi prilikom podnošenja zahteva. Akcija počinje 15. maja. Građani ne treba lično da dolaze u Subotica Gas, već da pozovu besplatan broj 0800 100 202 od 8 do 14 časova kako bi zakazali termin. Kada se zakazuje i onda treba doći lično i posle toga treba samo da donesu dokumentaciju, list nepokretnosti, kopiju plana i tako dalje, ali uslovi su kao što je bilo prošle godine, znači da građanin koji je već dobio povlastice u ranijem periodu, taj neće imati pravo, znači i da ima u ulici izgrađena gasno-distributivna mreža, to su osnovni uslovi prilikom podnošenja zahteva. Znači, takvi građani mogu da se jave i da naravno objekat bude legalizovan. Kako ističu nadležni, još jedna grejna sezona je za blizu 10.000 potrošača protekla bez zastoja i problema, mada kako ovo preduzeće nema prekida u isporuci gasa, svi kojima je hladno grejanje mogu da uključe i sada u maju. Cena nije menjana od juna 2016. godine i kubik gasa košta 33,73 dinara.